Vraćamo se nazad, dragi gledaoci, jutarnji program Uzbuđenje sve do 11 sati. Nastavljamo pričati svakako o zanimljivim temama. Studentski festival klasične muzike Orfej prvi po redu. Održan je od 11. do 13. aprila na nekoliko lokacija u istočnom Sarajevu i Sarajevu. Organizatori ove manifestacije su studenti Muzičke akademije univerziteta u istočnom Sarajevu i Muzičke akademije univerziteta u Sarajevu u saradnji sa Udruženjem građana za njegovanje klasične muzike Koral. Sa nama su ovo jutro Stefan Čeh i Vanja Danilović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Kako je bilo? Bilo je naporno, prije svega, ali smo ispunili očekivanja i uspjeli smo u namjeri da nešto novo donesemo i istočnom Sarajevu i Sarajevu, prije svega studentima, mladim ljudima, i zadovoljstvo nam je što je sve proteklo u jednoj lijepoj organizaciji, druženju i stvarno dobroj energiji i usklađenosti, da kažem, našeg tima. Tako da zadovoljni smo. Sad sinoć smo zatvorili festival, tako da nismo imali vremena da sumiramo neke utiske i da dobro razmislimo o svemu, ali svakako da je neke pozitivne impresije u svima nama. Odlično, eto, dobro, hajde, to ćemo evo kroz razgovor, valjda ćete sumirati. Hvala vam što ste došli. Tokom tri festivalska dana bilo je mnogo sadržaja. Učestvovali su muzičari iz Bosne i Hercegovine i regiona cijelog. Tako je. Imali smo goste predavače iz Srbije i Crne Gore. Tokom tri festivalska dana održani su master klasovi. Znači, časovi renomiranih umjetnika, profesora na harmonici, klaviru, master klas kamerne muzike, kao i master klas solo pjevanja. Tri festivalska dana uključivala su također i dnevna predavanja, koju su također držali profesori Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesori srednjih škola. Također održan je i završni koncert svih polaznika master klasa trećeg dana festivala. I da, također u okviru našeg festivala imali smo i promociju poezije. Tako da možemo reći da smo ovaj festival, u ovom festivalu ujedinili ne samo muziku, znači bila je tu i poezija, također imali smo predavanje gošće iz Nikšića, ako se ne varam, je li tako? Jeste. Anka Vukićić, specijalista primijenjene fizioterapije, održala je jedno stvarno interesantno predavanje sa temom koja je potrebna svima nama koji se profesionalno bavimo muzikom ili sviranjem na nekom instrumentu, i mogu reći da smo na taj način, da kažem, otvorili možda put za neka buduća i gostovanja i možda za neke buduće projekte, ne samo kada su u pitanju koncerti klasične muzike, već da usko povežemo sve grane koje nas u tu neku svrhu povezuju. Odlično. Bila su tri večernje koncerte, je li tako? Jest. I mnogo muzičara. Naravno. Pa konkretno sinoć na zatvaranju mislim da smo imali oko, kada bismo računali, oko 200-250 učesnika u tom muzičkom dijelu programa. Simfonijski orkestar Mostar, Hor Sloga, Gudački orkestar Muzičke akademije u Sarajevu, ansambli iz Banja Luke, Mostara. Stvarno je bilo raznoliko i mnogo izvođača, mnogo muzičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore. Mnogo klasične muzike. Koncerti traju 2,5 sata i vjerujte mi, držali smo pažnju od samog početka do kraja. I mislim, to su bile reakcije publike. 2,5 sata klasične muzike je zaista nezamislivo. Evo, baš smo nas dvoje komentarisali. Kada odemo na balet, na operu, tu su obavezno pauze između, barem dvije, ali sinoć je sve bilo od početka do kraja, bez ikakvih pauza, tako da, evo, zaista... Nekako je to i naš prvobitni cilj, da klasičnu muziku i približimo, ne samo nekim, da kažem, mladim ljudima koji su tek ušli u tu priču, već i stvarno široj javnosti koja
Ima priliku, mi imamo mnogo festivala, ovaj prvi studentski festival, koliko nam je poznato u Sarajevu, istočnom Sarajevu, možda i u Bosni i Hercegovini. I mislim da ljude treba onako malo pritisnuti, po znacima navoda, klasičnu muziku, malo onako agresivnije nastupiti, mada je ružna riječ agresivnije, ali da to budu koncerti od 2 sata, kao što smo imali priliku sinoć da čujemo koncert u Bosanskom kulturnom centru, također jedna kamerna varijanta koncerta, ali opet koji je trajao pa eto skoro 2 časa sa stvarno i lijepim ambijentom i sjajnim muzičarima, solistima. Tako da mislim da smo uspjeli u namjeri, jer promijeniti samo jednu osobu, razmišljanje i prosto onako kada smo razgovarali nakon koncerata, stvarno su bile lijepi utisci. Da, kako je publika reagovala? Pa rekli su da bio je sve samo ne studentski festival. Da. Da smo zaista uspjeli u namjeri da postavimo nivo. I eto, svi se pitaju šta će tek da uslijedi ako je bio ovakav prvi studentski festival, šta je tek ono što nas čeka narednih godina. Odlično. Svaka vam čast, prvi po redu, studentski festival klasične muzike Orfej od 11. do 13. Eto, sinoć je zatvoren. Pretpostavljam da se već planira, već su neki dogovor, zovite nas ponovo i tako dalje za sljedeću godinu. Naravno, to već ide. Pa, stvarno smo srećni što smo imali priliku da mnogo predavača, umjetnika sa strane dovedemo. I ne samo onako šira javnost i publika koja je došla na te koncerte, već i oni su oduševljeni. Već smo, da kažem, u nekim pregovorima za naredne projekte, ne samo za naredni festival koji planiramo, svakako ne znam da li u istom periodu, ali ga nećemo se zaustaviti na ovome. Tako da bit će saradnje i ja se nadam novih nekih poziva i gostovanja. Odlično, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme, došli u jutarnji program Uzbuđenje, čestitke na svemu što ste odradili posljednjih par dana, naravno i pripreme su tu velike bile. Želimo puno sreće u narednim projektima. Hvala vam.